Sezona Zadruge je završena. Publika je izabrala pobednika i to je Aleksandra Nikolić, koju smo ih prethodne 3 sezone gledali pred kamerama. Podsjetimo, ove sezone popularnog realitija završila se ranije nego proteklih godina, zbog tragedije koje su zadesile našu zemlju. Mnogi se pitaju šta dalje. Vlasnici Pink televizije Željko i Milica Mitrović su dali odgovor na to. Uveliko pravimo i spremamo sledeću spektakularnu televizijsku sezonu, najavio je Željko na Instagram profilu, koji je svojoj supruzi Milici na superfinalu uručio krunu. Pored krune koju je moja Milica dobila od mene, dobila je još jednu od cele produkcije televizije Pink, kao najzaslužnije za senzacionalni uspeh ovogodišnje zadruge, sa preko 9 miliona gledalaca u Srbiji, BiH, Crnoj Gori. Bravo ljubavi, volim te, poručio je Mitrović. Velika šefica Milica Mitrović otkrila da će se tokom leta i dalje emitovati emisije vezane za zadrugu. Fanovi realitija su joj u komentarima ispod objave na Instagramu koja se tiče finale zadruge pisali da žele da se nastave emisije koje su bile i prethodnih 5 sezona, a Mitrovićka je potvrdila da hoće. Biće, kratko je napisala ona i time otkrila šta će se emitovati po završetku Zadruge 6.